Povodom nastupajućih novogodišnjih i božićnih praznika, gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić sa saradnicima organizovao u dvorcu Aleksandra Karađorđevića u Brestovačkoj banji svečani prijem u okviru priprema za otvaranje dvorca u turističke svrhe. Svečanosti su prisustvovale mnoge zvanice. Običali smo 2017. godine da ćemo pokrenuti rekonstrukciju Savače i već 2019. krajem 2019. početkom 2020. ćemo završiti rekonstrukciju. Obećavamo već da ćemo završiti rekonstrukciju dvorca za godinu dana. I dvorac će sigurno biti mesto koje će predstaviti turistički biser Bora i istočne Srbije i od večeras pa nadalje govorimo o dvorcu kao lokalitetu, lokaciji turističkoj gde ćemo primati sve turiste koji su zainteresovani iz Srbije, ali boga mi Evrope i sveta kada budu dolazili na teritoriju grada Bora. Ono što planiramo jeste da dvorac u dvorcu postavimo jednu stalnu izložbu slika koje se nalazi u depou muzeja rudarstva i metalurgije, da u narednom periodu obrazujemo jednu biblioteku Borsku koja će biti takođe ovde u dvorcu i da dvorac bude mesto gde će svaki turista koji bude došao u Bor moći da obiđe, poglede i da vidi kulturu, tradiciju i istoriju grada Bora. Turizam je sigurno sa razvojna šansa grada Bora i ono što je se desilo 2019. godini jeste da smo razvijali pre svega putnu infrastrukturu. Prethodno smo 2018. godine razvijali planove za uređenje turizma, odnosno turističkih destinacija. Ako želimo dalje da nastavljamo, to jeste izrada projekata i realizacija ovakvih projekata kao što je projekat dvorca ovde u Brestovačkoj banji. Nadležni u Borskoj lokalnoj samoupravi naglašavaju da su ulaganja u turizam značajna za razvoj grada. U narednoj godini značajna sredstva iz gradskog budžeta biće usmerena na uređenje putne infrastrukture, između ostalog, i da bi se poboljšala pristupačnost turističkim lokalitetima.